Koliko je? 12-15. Nije za te. On je za te. Pa kažete, zato smo... Koliko je? Koliko je? Nema metra je vod. Šta kaže? Je to najviše? Najviše, šta ti? A? Ko može sa njim? Fali metra. A? Fali metra. Ne može sa njim, fali metra. Šta kaže? 16. 12-16.
Šta kaže? 15.76. Otišao u travu tamo. Malo je populacija. Treće mjesto Bojan Drljača 12.34. Drugo mjesto Jovo Zrilić 12.54. Prvo mjesto Aleksandar Novaković 16.37. Ja samo da još izglete medalje. Dakle, od prvog mjesta. Gdje je Bojan Drljača? Evo, Ace samo. Ajde, ko je drugi? Ovo, sad ću da pare sa sve kasno. Brate, pare mi daj, jeb. Pare mi daju. Ovo Strilić. Ja sam i ovo Strilić. To je isti i ovo Strilić, ovaj, ti si Bojan Drljača. Ja pa kako njemu to